U novoj pozorišnoj sezoni 2011-2012. Drama na mađarskom jeziku Narodnog pozorišta imaće 5 premijera. Trenutno su već u toku probe za predstavu Višnjik Čehova, koju predstavu režira Laslo Berceš, a ova predstava će biti premijerno prikazana 25. oktobra. Zatim, 23. decembra ćemo imati predstavu Ive Andrića, Zalan Tibora i Geze Kučera. To će biti jedna muzička predstava, naziv predstava je Aska i Vuk. To će biti jedna predstava za omladinu i za celu porodicu. Režisar predstave je Đerđ Hernjak. Sljedeća predstava će biti, premijera će biti u martu. Reditelj ove predstave će biti Andraš Demeter, koji je tokom prošle sezone režirao predstavu Dnevnik jedne umobolne žene. U toku su pregovori za ovu predstavu, za dramu ove predstave. Iz tehničkih razloga još nije određen tekst. Zatim će biti premijera u aprilu teksta koji je prošle godine bio izabran iz konkursa za savremenu vojvođansku mađarsku dramu. To je tekst Lenarda Roberta Bdioci. Režisar ovog teksta će biti Peter Telihaj, a premijera će biti negde u aprilu. Isti reditelj će režirati predstavu Vitez iz La Manche. To će biti jedan musical, veoma spektakularan musical, sa premijerom u maju na sceni Jadran. Ostaju na repertuaru predstave Mali Geza, Zajedno, Lake Hipolit, Veštice iz Istvika, Nora, Kreon i Dnevnik jedne umobolne žene, a zamrznute predstave su Bogdanica Polazi, Tužna je nedelja, Fajron i Čarlijeva tetka. Pozorišnu publiku u ovogodišnjoj sezoni očekuje gostovanje pozorišta iz Novog Sada i Segedina, kao i niz manifestacija u okviru Dana mađarskog glumišta. Ove godine ćemo tradicionalno već po 11. put zajedno slaviti Dane mađarskog glumišta u Vojvodini. Taj dan je uvek 29. oktobra, a pre ovog dana ćemo imati razno razne manifestacije. Gala veče Patakijevog prstena će biti na 29. oktobar. Ovaj prsten se dodeljuje ove godine po 10. put. Zatim imat ćemo gostovanje Novosadskog pozorišta sa predstavom Čarobnjak iz Oza, gostovanje Senčanskog pozorišta sa predstavom Tavan, imat ćemo izložbe iz radova likovnih umetnika koji su svoja dela darovali nagrađenim glumcima drame na mađarskom jeziku Narodnog pozorišta. A zatim već je otvoren konkurs za savremeni dramski tekst iz kojih će biti izabrana dva teksta koji će biti pročitana na 8. čitalačkom pozorištu savremene mađarske drame u Vojvodini. Kako je rečeno danas na konferenciji za novinare, studio Šolt i Šlajoš se morao iseliti krajem prošle sezone iz prostorija Žute kuće, pošto su radovi na obnavljanju zgrade u toku. Grad Subotica je partner pozorišta u pronalaženju prostorija za studio, tako da se nadamo u skorije vreme i novim premijerama u prostorijama studija Šolt i Šlajoš.